druge alternative, ne postoji druga politička alternativa u Evropskoj uniji i to po definiciji tjera političare da bez obzira na sve razlike budu zajedno. I drugi pritisak javnosti. Javnost jednostavno očekuje, javnost traži, građani traže da budu dio normalnog, civilizovanog evropskog svijeta i ta vrsta pritiska na političke elite će ih jednostavno natjerati da bez obzira na komplikovan mehanizam donošenja odluka, bez obzira na komplikovan političku strukturu, pa i administrativnu, da ipak rade zajedno. Ja vjerujem da će zajedno raditi, neće to biti idealno, bit će to dosta izazova i problema, ali na kraju mislim da će rezultat biti pozitivan. Lijepo je bilo vidjeti u radnom predsjedništvu praktično predstavnike svih partija, bilo bez obzira da li su u vlasti ili opoziciji. Lijepo je bilo vidjeti u sali i predstavnike vlada i Republike Srpske i Federacije, ali i kantona, da sjede zajedno sa nevladinim organizacijama, sa civilnim sektorom i da se zajedno razgovara o ovoj temi. Mislim da ovakve konferencije mogu stvoriti povoljan politički ambijent i sigurno će pomoći stvaranju opšte percepcije o tome koliko je Evropska unija za stabilnost i ekonomski prosperitet Bosne i Hercegovine značajna i bitna.